Istog dana, kada je narodni poslanik Milija Miletić postavio pitanje na sednici Narodne skupštine o ulaganju dijaspore u zadrugarstvo i ministar zadužen za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća Milan Krkobabić najavio je snažno interesovanje i spremnost dijaspore da uloži svoja sredstva u zadrugarstvo. Naša dijaspora je, pored podrške vlade Srbije i lokalne samouprave, jedan od tri stuba zadrugarstva u Srbiji, rekao je Krkobabić prilikom posete Smederevu. Bitni, ključni ljudi naše dijaspore, razgovarao sam sa njima iz Čikaga, imaju interes da ulažu sredstva u razvoj zemljoradničkih zadruga. Istovremeno su više nego zainteresovani za formiranje mikrofinansijskih organizacija. Ti ljudi, naša dijaspora u Americi, u Kanadi, u Evropi, godišnje šalju u otadžbinu oko 4 milijarde dolara. 4 milijarde dolara, a prihod od njih nemaju neki poseban, vi znate, kamate su nikakve, strane banke izvlače dobit, ovog puta su rešeni, kažu, pomagali smo državu Srbiju, nije nam uvek zahvalila, sigurno da nije, ume država da bude i nezahvalna. Sad hoćemo da ulažimo u zavičaj, hoćemo da pospešimo razvoj svog zavičaja, ali hoćemo i da zaradimo. Prema tome, na nama je da im stvorimo uslove, da deo tih sredstava koje oni imaju uđe u njihove zavičaje i da se pospeši razvoj zemljoradničkog poljoprivrednog zadrugarstva, a istovremeno i formiranje određenih mikrofinansijskih organizacija. Jer da ponovim, mala, srednja preduzeća, poljoprivredna gazdinstva nemaju mogućnost da dođu do slobodnih finansijskih sredstava. Naprosto podaci čak Američke komore govore o tome da preko 80% malih preduzeća se finansira iz sopstvenih sredstava. Znači, bit će to dodatni izvor finansijskih sredstava. Na nama je da se samo ne slikamo i ne dajemo izjave, nego da krenemo u formiranje pravih pretpostavki da sredstava naše dijaspore konačno budu na pravi način materializovane. Ja očekujem danas ovde u saradnji sa čelnim ljudima ovog okruga, pre svega sa gospođom gradonačelnicom, ženom od posebne energije, da mi to u praktičnom primjeru i pokažemo šta možemo da uradimo. Znači, lokalna samouprava, vlada Republike Srbije, udruženi zemljoradnici i naša dijaspora i ovaj kraj ima budućnost. Miletić je na jučerašnjoj sednici izrazio nadu da će ulaganja dijaspore biti veća u jugoistočnoj Srbiji, gde se nalaze nerazvijene i devastirane opštine i gde je poljoprivreda jedna od dominantnih privrednih grana. Krkobabić smatra da je dijaspora odlučna da ulaganjem novca u svoj zavičaj pospeši njegov razvoj, a samim tim i razvoj čitave zemlje.